وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين صلى الله تعالى عليه وعلى آله طيبين طاهرين وأصحابه الكرام الهداة المهتدين وسلم تسليما كثيرا. نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه. اللهم لا تجعلنا بدعائك أشقياء وكن بنا رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين ويا خير المؤتين. Neka je hvala uzvišenom Allahu Đelešanuhu koji nas je okupio na ovom mubarek mjestu, u ovom mubarek danu. Neka je salavat i selam na Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu Ahlul Bejt, na njegove časne drugove, ashabe, radijallahu anha, na sve sljedbenike ove odabrane i uzvišene vjere. Neka je prokletstvo na šeitana la'natullahi alejhi koji zavodi ljude sa Allahovog puta, neka je prokletstvo na svu njegovu braću koja se bore protiv islama i protiv muslimana. Poštovana braćo u vjeri, primiče se vrijeme hadža. Mi smo već u svetim mjesecima Ešhurul Huruma, kada se naši hadžije pripremaju za put. I svaki onaj koji ima nijet da ode na hadž mora naći putničku agenciju, mora obezbijediti sebi vakcine, vize da bi otišao na hadž. Jedan od preznaka kijametskog dana jeste dan kada ljudi neće moći ići na hadž. Mi vidimo da rat u Siriji je zaustavio dio hadžija koji idu autobusima. Znači, približava se taj dan kada hadžije možda neće moći ni da idu ni avionima, ni brodovima. Zbog toga se moramo pripremiti i oni koji su u mogućnosti moraju poći na hadž. Islam se temelji na 5 stubova. Omer radijallahu anha prenosi hadis u kojem Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: bunijel islamu ala khams, šehadetu an la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, aqimu salah, wa atiju zakah, asawmu ramadan, wa atimu l'hađ. Znači, kruna svih ibadeta jeste hadž. Zbog čega je kruna hadž? Da bi čovjek postao musliman, mora prvo povjerovati u Allaha, mora posvjedočiti svoj iman svojim srcem, a onda i svojim namazom. Musliman nije particip pasivni, onaj koji trpi radnju. Musliman je particip aktivni, masdar, onaj koji vrši radnju. I zbog toga muslimani, kada se prevede, jeste onaj koji slijedi islam, jeste onaj koji praktikuje islam. Zato musliman prvo uzme šehade, kaže ga jezikom, učvrsti ga u svome srcu i onda razmišlja šehadetom, jedinstvo, a šehade znači jedinstvo Allaha, a onda prelazi na onaj drugi dio šehadeta wa ašhadu anna Muhammeda Rasulullah, kada slijedi sunet Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. A Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, Allah nam naređuje u Kur'anu Kerimu da klanjamo 5 dnevnih namaza, a Muhammed sallallahu alaihi wa sallam u svom sunetu nam pojašnjava kako da klanjamo te namaze. A onda Allah Đelešanuhu daje da i svojim tijelom, znači svojom dušom, posteći, ojačamo svoj iman, a onda i zekatom, onda i sadakom, da pomognemo, da smo spremni da žrtvujemo i svoj mal, ne samo svoje vrijeme, ne samo svoje tijelo da žrtvujemo, već i zekatom, da pomažemo slabijim od sebe, muslimanima i nemuslimanima, ugroženim, gladnim, siromasima. I na kraju
dolazi hadž kao kruna svih ibadeta. Mi često puta imamo hadžija koji 10 puta pođu na hadž, a Allah dželešanu je obavezao hadžije da samo jedan put u toku života pođu tamo. To je obaveza od Allaha. Znači, kada pogledamo da naši neki ljudi idu toliko puta na hadž, a mogu nahraniti sa jednim hadžom toliko siromaha i postići puno više dijela, onda pitamo se gdje je tu razmišljanje o hadžu. Jer hadž ima svoj smisao. Nije hadž samo taj ibadet koji smatramo, to je Allah naredio, idemo na hadž, ićemo svake godine ili svake druge godine na hadž. Već hadž ima istorijsku jednu vrijednost. Hadž ima svoju simboliku. Prva simbolika jeste kada dođemo tamo mi obučemo ihrame. Bijelu odjeću koja simbolizira jedinstvo i jednakost. Znači, nema razlike između čovjeka iz Bosne, čovjeka iz Saudijske Arabije, čovjeka iz Bangladeša, Indonezije, Japana ili Amerikanca ili bilo kojeg drugog. Svi su isti u ihramima. Druga stvar, ihrami nas podsjećaju isto tako na čefine, na dan smrti, kada ćemo umrijeti i kada sa sobom nećemo imati Armani odijela, nećemo imati markirana odijela ili ne znam šta, nećemo imati satove, nećemo imati prstenje, nećemo sa sobom ponijeti svoje kuće, svoje Mercedese, BMW, već ćemo poći sa tim bijelim čefinima koji džepove nemaju. Arefat, simbolika Arefata jeste simbolika tog stajanja na Arefatu, kad je Allah dželešanu dao da se na Arefatu, na brdu Džebelu Rahmet, spoji Hazreti Adem i Hazreti Hava i da tu počne čovječanstvo. Znači, na Arefatu je počelo čovječanstvo i to je simbolika tog početka. Znači, simbolika Allahove milosti. Isto tako, simbolika Arefata jeste da na Arefatu se reprezentira, kada stojimo na Arefatu, kao stajanje na sudnjem danu, kada ćemo stajati na kijametskom danu, svi onako u svojim čefinima i čekati da nam Allah presudi. A znamo da za vjernike Allah dželešanu je pripremio džennet, a za kafire džehennem. I znamo da će Allah dželešanu vjernicima lako presuditi. Zbog čega? Zato što će prvo gledati u njihov iman, u njihovo šehade, u njihovo ešhedu an la ilaha illallah wa ešhedu anna Muhammeden abduhu wa rasuluh, a onda u njihov namaz. I kogod bude imao ispravan namaz, Allah će ga uvesti u džennet bez daljeg polaganja računa. Treća simbolika jeste sa'j od Safe do Merve. Vi dobro znate da Hadžera, kada je Ibrahim a.s. ostavio svoju Hadžeru, svoju ženu, tamo da je ona trčala od Safe do Merve zbog vode, tražeći vodu. I Allah dželešanu je dao prije 5000 godina da poteče izvor Zemzem, koji u prijevodu znači stani, stani. I da ta voda teče 5000 godina i da nestane do dan danas. Znači, to je simbolika da ako smo Allahu na amanet, ako smo Allahu u povjerenje ostavljeni, da nas Allah dželešanu nikad neće ostaviti. A onda simbol Kaabe, jedinstva muslimana. Znate, svi mi se okrećemo put Kaabe, naša kibla je Kaaba. I svi muslimani, znate, kada bi u jednom momentu vidjeli, imali neke crvene tačke koje bi se na jednom ekranu mogle staviti, vi bi vidjeli da iz svakog kontinenta svaki musliman svoj face, svoje lice okreće put Mekke, put Kaabe. A onda repriza, znači u svom sjećanju kako
Ibrahim a.s. želi zaklati svoga sina Ismaila a.s. Pa onda bacanje kamenčića na džamradima, kada Ismail a.s. kamenuje šeitana, tjera šeitana od sebe, koji mu stavlja vesvesu u njegovu glavu, kaže, zar ćeš biti pokoran svome ocu da te zakolje? Kakva je to vjera? I znate, prvo je došao mali šeitan, ono malo od džemre, pa je onda došao onaj srednji šeitan, pa je došao gospodar svih šeitana, onaj veliki, na onom velikom džemretu, pa ga je Ismail a.s. gađao kamenom i otjerao od sebe. Poštovana braćo u vjeri, cilj hadža nije samo titula hadžije. Zbog toga Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, kada nekog pozovu na hadž, 3 stvari ga zovu. Kaže, zove ga Azrail da tamo preseli, zove ga Džebrail da obavi hadž u ime Allaha, kaže, i zove ga šeitan. Često puta ljudi pođu tamo zbog trgovine i dunjaluk ih zavede. Često puta ljudi nemaju sabura, nemaju strpljenja na hadžu, nego sve im smeta. A hadž je, upravo ta odlika hadža jeste da se čovjek strpi. Jer u gužvi na svim mjestima mi smo isti. Nemoj misliti da si ti različit tamo od Arapa, ne Arapa ili drugog. I moramo shvatiti da hadž je škola i da ljudi sa hadža trebaju da se vrate bolji, a ne gori. Hadž nije samo brijanje glave, klanje kurbana, gađanje. Kada gađa šeitana tamo, gađaj onog šeitana, za uvijek ga otjeraj od sebe. I kad se vratiš, budi koristan svojoj zajednici, svome džematu. Ja molim uzvišnog Allaha dželešanuhu da primi hadž svim našim hadžijama. Molim uzvišenog Allaha dželešanuhu da oni koji nemaju i koji nisu nanijetili ove godine, da im Allah podari da sljedeće godine ili sljedećih godina obave hadž. Amin, ja rabbil alamin. Ela ina asal al-kalam wa ablaga nizam kalamullah al-malik al-aziz al-alam. كما قال الله وتبارك في نظم القرآن وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. Several months ago, earlier this year, and since then I've seen him at many different events, and he has always been a great encourager and supporter and a great leader for the not just the Muslim community here in Queens and New York, but in many other ways as well. So, Imam, thank you very much for the invitation here. I certainly want to thank Brother Sid as well for his assistance. I'm not even going to take 5 minutes because I know people have to get back to work. I want to be respectful of that. Just to say 2 minutes that it has been a great privilege for me to serve as New York City's comptroller, the chief financial officer of this city. Not an easy time to be chief financial officer of anything with the economy and the budget going on. But nonetheless, I have been blessed to have this position for the last 2.5, almost 3 years now. I was elected in 2009, and I got tremendous support from many of you here. So I thank you for the privilege. Obviously, as the Imam told us, there are, and as we all know about, there are issues that Muslim Americans in New York City, even in New York City, which is supposed to be the international capital of the world, face. And there are issues of, in my opinion, unfairness and injustice that we have to correct. But my message to you today is that the only way we can correct this, we can protest, we can shout, we can demand or cry foul, but the best way we can change things is by exercising our right to vote, because that is the best way to voice our concerns. And we need to get out there and vote. There's an election next Thursday. Next Thursday is for the State Assembly and the State Senate. In November, we have to elect a president. We have to elect members of Congress. We have to elect the state legislators. My election is not until next year, but no matter whose election it is, we've got to go out there and vote. And until we start voting, people are not going to pay attention, because they don't pay attention to protests, but they pay attention to who's voting. I'm an immigrant myself. I'm proud to be an immigrant. I was born in Taiwan, or as they say, I was made in Taiwan, Imam. And I got to Queens when I was 5 years old. And now I'm growing. I grew up
in the schools, much like many of our children have been growing up. And now we pursue the American dream, because that's why we came here. We came here in search of the American dream in terms of economic opportunity, religious freedom as well. But we have to make sure that we exercise our responsibilities as well. And the most basic American responsibility is that of voting. So I urge all of you, if you haven't done so already, to register to vote. And if you are eligible to vote already, vote this coming Thursday. You can register. It's too late to register for Thursday's election if you haven't done so already, but you can certainly register for the general election in November. With that, Imam, I pledge my office to help in any way possible. There are some very real, down-to-earth, mundane issues that masjids across New York City have had to face. My office has had to help with the Department of Finance, the Department of Transportation, the Department of Buildings issues that many of our mosques in the city face. We stand ready and willing and able to help in any way possible. Brother Sessom Adams from my office is here. If anybody's interested, we also are able to help with some individual and personal issues as well, and we'll leave our brochure out there. And with that, I want to thank you for these couple of moments, and I want to wish everybody a belated Eid Mubarak. Thank you very much.